Danas smo ovde jer zajedno sa preduzećima želimo da obezbedimo stručnu radnu snagu. Ovakva preduzeća su nosilac privrednog razvoja u gradu Bijeljina, istakao je prilikom posete preduzeću Spektar Drink gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić. Danas smo u poseti privredniku koji zapošljava 100 radnika, a najvažnije je istaći da ovaj čovjek radi više od 10 godina i sve što ovdje prerađuje proizvodi se u Semberi. Većina proizvoda proizvedenih u preduzeću Spektar Drink ide za izvoz, rekao je gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić prilikom današnje posete. Sve je ovdje okrenuto prema izvozu i to je najveća dobit. Naši su radnici, naši proizvodi, naša sirovina, a ide za izvoz. Zato mi uvijek imamo dobru saradnju sa ovakvim preduzećima. Ovakva preduzeća su praktično nosilac privrednog razvoja u našem gradu i mi smo ovdje i prethodnih dana i danas i ovih dana smo radili, pokušavamo da zajedno sa školama i zajedno sa nekim razvojnim agencijama iz Evrope da pokušavamo obezbediti stručnu radnu snagu. Znači zajedno sa preduzećima ovakvim da djeca budu na praksi, sa školama da imaju adekvatnu nastavu za ono što je neophodno i da budu pravi majstori svojeg posla. Direktor preduzeća Spektar Drink istakao je da mu je zadovoljstvo da bude domaćin gradonačelniku Bijeljine i dodao da su u prethodnom periodu imali dobru saradnju kroz Privredni savjet grada Bijeljina, koji je formiran prije 3 godine u cilju da se stvori komunikacija između gradske uprave i privrednika. Ja mislim da je taj projekat dosta uspješan, da je unaprijedio naše međusobne odnose, a evidentno je kroz sav naš rad da su bili rezultati koji su doprinijeli razvoju grada Bijeljine. Obostrano zadovoljstvo. Očekujemo u buduće da će ta saradnja biti konstruktivna, plodonosna kao i do sada i nadamo se da ćemo imati novih razvojnih projekata koji će sigurno poboljšati jedan poslovni ambijent u Semberiji, otvoriti radna mjesta, a da će gradska uprava izaći u susret kao i do sada, shvativši da je realni sektor, onaj koji daje život u ovoj sredini. Danas smo obišli preduzeće Spektar Drink da vidimo koje su njihove potrebe i naš cilj je da pomognemo privrednicima da dobiju kvalitetnu radnu snagu, a oni da pomognu ljudima sa novim radnim mjestima, naglasio je Mićić.